Jedinice 4. brigade kopnene vojske u prethodnih 10 dana realizovali su sadržaje obuke koje su po planu u skladu sa godišnjim naređenjem za obuku. I ovde na poligonu se nalazi deo bešadijskih, artiljerijskih, tenkovskih i mehanizovanih jedinica koje su u prethodnim danima realizovale taktička uvežbavanja, taktičke vežbe i taktičke vežbe sa bojnim gađanjima. Realizaciji sadržaja na poligonu prethodili su periodi intenzivne obuke koji su realizovani u mirnodopskim lokacijama. Kroz realizaciju navedenih vežbi ovde na poligonu želili smo da ostvarimo cilj da podižemo upotrebnu vrednost naših jedinica i da radimo na podizanju borbene gotovosti kako bismo bili u stanju da odgovorimo namenskim zadacima koji se postavljaju pred jedinicu. Zadovoljan sam radom svih pripadnika brigade i uloženim trudom, a posebno sam zadovoljan realizacijom vatrenih zadataka i izvršenjem gađanja koja su se realizovala u sklopu taktičkih vežbi sa bojnim gađanjem. Pored onih redovnih zadataka koje obavljamo u kopnenoj zoni bezbednosti i koje vršimo na obezbeđenju objekata, težište nam je svakako na obuci kako bismo ostvarili ove cilje za koje sam rekao da budemo spremni za upotrebu jedinica. U toku realizacije svih aktivnosti preduzeli smo sve mere kako bismo sačuvali ljude i jedinice, s obzirom da smo sve ovo realizovali u uslovima kada je vladala pandemija.